Bivši ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Tomislav Kovač izjavio je sudu BiH da od njega nikada niko nije tražio angažovanje policijskih snaga u vezi s događajima u julu 1995. godine u Srebrenici. Kovač je svjedočio video vezom iz Beograda na suđenju petorici policijskih zvaničnika iz Zvornika i Bratunca optuženi za genocid pred sudom BiH. Tomislav Kovač svjedočio je kao svjedok tužilaštva BiH, iako je i sam pod istragom za ratni zločin u Srebrenici, negirao je navode tužioca Ibre Bulića da su jedinice policije bile angažovane na vojnim operacijama i prevozu stanovništva iz Srebrenice. Ove dvije čete su i prije bile angažovane po prethodnim naredbama. Ovo je čisto obezbeđenje putnih komunikacija, najvitalnijih putnih komunikacija, Zvornik Milići, Vlasenica, Izvornik Šeković i Vlasenica, Han, Pjesak, Pale. Depeša Centra javne bezbjednosti Izvornik iz jula 1995. godine u kojoj se govori o likvidaciji 8.000 muslimanskih vojnika u šumama oko Konjević polja ne znači naredbu za streljanje, bio je izričit Kovač. Tu se ne govori o streljanju zarobljenika, pa taktički je neizvodljivo da se nekoliko stotina policajaca angažuje na uništenju toliko hiljada neprijateljskih vojnika. Odbrana Dragomira Vasića, čiji je potpis na spornoj depeši, podsjeća da je ekspert Haškog tribunala Richard Butler, koji je analizirao tu, ali i druge depeše iz tog vremena, na više suđenja u Hagu, obrazložio njen sadržaj. A pitanje da li se ovdje misli na ubijanje zarobljenika, on je rekao ne. Ovo se radi o tome da se jedinice policije sukobljavaju sa borbenom kolonom i da policija radi. Prvotni broj nije tačan, ali manje više govori se o neutralisanju vojne sile u vojnom smislu. I on to smatra potpuno legitimnim. Kovač je odbio da odgovori na pojedina pitanja zbog, kako je rekao, vrijednosnog suda tužioca Ibre Bulića, čija je namjera da za događaje u Srebrenici optuži cijeli MUP Republike Srpske.